Kako funkcionira Dark Vision? Mislio sam da znam, no očito je da ne znam, pa sam si dao truda i pročitao sva pravila, spojio 3 pravila u jedno i vama će sad vjerojatno biti lakše, kao i meni. U moju obranu, a vjerojatno i vašu, dosta je to loše napisano u 5. ediciji, jer što je zapravo neobično, jer obično je druga edicija bila ta koja me zbunjivala. Moje ime je Oliver, ja sam Dungeon Master našoj grupi i na ovom kanalu, pa pogledajmo o čemu se ovdje radi. Dakle, na što se svodi? Pa vrlo je jednostavno, sva bića u potpunom mraku, odnosno u total darknessu, imaju disadvantage na perception checkove, odnosno imaju -5 na pasivnu percepciju. Ako ste to znali, svaka čast, ja nisam znao jer očito ne čitam PHB toliko sa razumijevanjem, odnosno toliko detaljno. Sad, da raščlanim zapravo tu izjavu. Dakle, u PHB-u na 183. stranici kaže: Many creatures in fantasy gaming worlds, especially those that dwell underground, have dark vision. Within a specified range, a creature with dark vision can see in a darkness as if darkness were dim light. So areas of darkness are only lightly obscured as far as the creature is concerned. However, the creature can discern color in darkness, only shades of grey. Znači, Dark Vision nam daje prednost da ipak nešto i vidimo u totalnom mraku, ali ne vidimo potpuno. Zamislite si kao da ste upalili svijeću usred totalnog mraka, otprilike tako, samo je sve u sivome, nema boja. Sad, koja je definicija lightly obscured areas? Dakle, kaže ovako: A given area might be lightly or heavily obscured. In a lightly obscured area, such as dim light, patchy fog, or moderate foliage, creatures have disadvantage on wisdom perception checks that rely on sight, jel? Dakle, tu je već znamo da imamo disadvantage na sami perception zbog toga što smo u lightly obscured area, jel? Zapamtimo, Dark Vision u totalnom mraku nam daje lightly obscured area, znači imamo disadvantage. Ukoliko želite čuti što dalje, dole stisnite jedan like, pomaže kanalu dosta. A što se tiče -5 na pasivnoj percepciji, dakle ovako, u PHB-u na strani 175 kaže: A passive check is a special kind of ability, bla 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 bla. Da ne čitam dalje, idemo do bitnog dijela, kaže: If the character has disadvantage on the check, add 5. For disadvantage, subtract 5. The game refers to a passive check total as a score. Suma summarum, dakle kad pogledamo što je Dark Vision, kako utječe na Dark Vision, lijepo nam je sve objašnjeno samo na 2 različite stranice, na 175. i 183. Kad spojimo sve te 3 stvari, što je Dark Vision, lightly obscured area, imamo disadvantage na perception checkove, dođemo do ovog što sam vam rekao na početku. Disadvantage na perception checkove i -5 na pasivnu percepciju. Ostanite dobri, volimo vas i vidimo se u sljedećem videu.